Potrebno je da se do kraja dovedu istrage u vezi sa negativnim revizorskim izvještajima, pojedinim privatizacionim i koncesionim ugovorima, kao i ugovorima iz oblasti javnog privatnog partnerstva, istakao je Milanko Mihaljica, predsednik Odbora za bezbjednost Narodne skupštine Republike Srpske. I druge, neke koje su potresale javnost ne posljednje vrijeme, već godinama. Dakle, ovdje se ne radi o tome da se samo neki slučajevi istraže, već naprosto da Ministarstvo unutrašnjih poslova, jer je ono jedna vrsta ogledala Republike Srpske, do kraja istraži ove slučajeve, kako i sam ministar reče da ne može biti, niti smije biti bilo kakve mistifikacije, niti zataškavanja u provođenju istraga koje su najvažnije za Republiku Srpske i najosjetljivije. Jedan od tih slučajeva je slučaj Mile Radišić. Ministar Dragan Lukač navodi da je ministarstvo po ovom pitanju Srpskoj završilo svoj dio posla, a zna se sigurno da je Radišić u Srbiji i da je za njim raspisana potjernica. Postoje raspisane potjernice i ne samo u Srbiji, već i u regionu gdje god da se pojavi. Ministarstvo unutrašnjih poslova mora da postupi u skladu sa tim. To pitanje nije pitanje za nas, već pitanje za organe Republike Srbije i ja apsolutno ne bih htio da govorim šta i kako treba da se ponašaju organi u Republici Srbiji i da se miješam u njihove stvari i načini izvršenja i rada. Lukač je na kraju napomenuo da trenutno nema nikakvih informacija koje bi bile relevantne o tome da neko može izvršiti bilo kakav incident na komemoraciji u Srebrenici, najavljenoj za 11. juli.